U saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine, Crveni krst Zrenjanin radi na obezbeđivanju dovoljnih količina krvi za sve pacijente kojima je ona potrebna, uspešno se angažujući u preveniranju sezonskih nestašica krvi tokom zimskog i letnjeg perioda. Vanredna akcija dobrovoljnog davanja krvi održana je na Trgu slobode, a odziv sugrađana je bio zadovoljavajući. Zalihe krvi tokom letnjeg perioda uglavnom su zaista niski. Iz tog razloga danas smo organizovali vanrednu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Odziv sugrađana je izuzetan, zaista odličan. Čak 54 naših sugrađana odazvalo se današnjoj akciji. Očekujemo da će taj broj biti i veći do kraja akcije. Svakako apelujemo na naše sugrađane da se odazivaju redovno na akcije dobrovoljnog davanja krvi. Zaista je važno da i tokom ovih letnjih mjeseci, kada je zbog sezone godišnjih odmora, letnjeg raspusta i visokih temperatura, odziv dobrovoljnih davaoca na akcije manji, da znači održimo stabilne zalihe krvi i kontinuirani priliv kako bi krvi bilo dovoljno za hitne i vanredne situacije, za vitalno ugrožene pacijente, kao i za redovne operativne procese. Naredne akcije dobrovoljnog davanja krvi održat će se u prostorijama Crvenog krsta od 8 do 12 časova 3. i 10. avgusta.